Na Čakovečkom trgu Republike članovi udruge Zora sproveli su akciju u sklopu projekta Mladi edukatori u akciji, podržanog od Ministarstva zdravstva i socijalne skrbi. Znači ono što mi provodimo su interaktivne radionice, na interaktivan način, znači kroz različite diskusije, igre uloga. I mi već to radimo par godina i mladima je to jako zanimljivo i jako super u biti prihvaćaju i svi su jako zadovoljni zato jer jako puno toga dobivaju na neprisilan način, bi ja rekla. U današnje doba interneta i lakoj dostupnosti informacija, mladi ipak ne znaju previše o prevenciji spolnog života, nasilje u vezama. Educirani članovi udruge Roda na svojim radionicama pokušavaju poznati svoje vršnjake sa svim problemima s kojima bi se mogli suočiti i kako se nositi s njima. Pa da, većina njih je u biti skužila neke stvari koje nisu znali, nešto što rade krivo i super im je došlo zato jer su rekli da u buduće žele to primjenjivati i prenesti u biti i svojim prijateljima, prijateljicama, to je ono što je najbitnije, znači i sebi pomoći, a i drugima. U sklopu projekta Moj izbor je prevencija, 46 srednjoškolaca iz svih čakovečkih škola završilo je 6 jednodnevnih radionica, a ovo je jedna od akcija na kojima su oni pokretači pozitivnih promjena u svojim zajednicama. Ono što možda treba posebno naglasiti je prisutnost većeg broja ne fizičkog nasilja, već onog psihičkog. Ono je često problem, znači da se nasilje odmah svi misle da je fizičko nasilje. Znači da je nasilje samo ako te neko šamara, tuče, ne znam ovo ono. I onda mi na radionicama znači pričamo i o stvarima koje je psihičko, znači ucjenjivanje, maltretiranje, ne znam, ljubomora, posesivnost. I onda im vrlo često dođe onak do uma da je zapravo i to nasilje, da je to možda još nekad i gore od fizičkog nasilja. Edukacijski projekti koje udruga Zora provodi posljednjih godina rade se uz visoku potporu i partnerstvo Odsjeka za europske integracije Međimurske županije.